U nedelju će u Vojki biti organizovan motoskup za sve ljubitelje motocikala. Branislav Čobanović, predsjednik motokluba Fantomi, najavljuje program sedme motomanifestacije. Postavljamo sve ono što je potrebno za organizaciju motoskupa, kuvamo pasulj, postavljamo binu, postavlja se razglas, dočekujemo goste oko 12 sati, od 12 do 4 je doček gostiju, u 4 je kreće defile u pet je moto svirka, znači svirka muzičkih grupa iz Vojke, tad je i sam znači ručak i do nekih 23 sata je svirka ispred doma zdravlja. Organizatori i ove godine u Vojke očekuju brojne motocikliste i ljubitelje motora.